U sklopu serijala predavanja koje organiziraju Mešihat islamske zajednice u Srbiji i zajednice sandžačke dijaspore na temu Čuvajmo nosioce istine, govorio je glavni imam Islamskog kulturnog centra Sandžak u Dortmundu Haris Efendija Kalač. Onaj ko bude iskreni borac za istinu na Dunjaluku, Allah će mu podariti lijep završetak, titulu šehida, a njegov spomen će uzdići dok je vijeka i svijeta. Haris Efendija Kalač za primjer borbe za istinu spomenuo je Sumeju radi Allahu anha, istakavši da je ona primjer da se za istinu treba boriti i život svoj dati ako treba. Oni koji umiru na istini, oni koji se bore za istinu, Allah im daje lijepu završnicu. Možda će neko reći, pa završnica nije bila lijepa Sumeje. Zar je lijepo da neko nekoga ubije? Sumeje je imala završnicu kako je imala, ali je Allah dao počast da bude od šehida i da bude u generaciji koja je najbolja do sudnjeg dana. I ona će biti predvodnica svih žena šehida u džennetu. Ima li veće počast? Nema. Zaista nema. Zbog čega? Zbog njezinih crta na licu, njenog tijela? Ne. Nego zbog bogobojaznosti i zbog toga što je dala svoj život kako bi dala do znanja oni koji dolaze poslije nje, da za istinu vrijedni poginuti, a da oni koji su ostali iza nje, dali su do znanja, da oni koji budu se ponašati kao što se ponašala Sumeja, imat će najveće počasti i na dunjalu koji nagrade. Sumeja je prošla. Evo je ovdje večeras, u Sinanbegovoj džami, spominje. Spominjemo njezino ime. Zbog čega? Zbog toga što je Allah uzdigao spomen. I ne samo večeras, nego će ljudi spominjati koji govore o Allahu i veri se do sudnjeg dana. Zato što je bila na istini. Zato što se je borila za istinu. Ubjeđenja u jačinu istine dolaze samo kada ljudi budu iskušani. Kada poslije iskušenja dođe last, čovjek više nikada ne sumnja u istinu, istakao je Kalač. Spomenuo je tom prilikom i primjer jedne žene iz vremena faraona koja je u to vrijeme bila frizerka njegovih čerke. Jedne prilike dok je češala i pravila frizuru faraonovoj čerki, češala je ta četka i spala. I ona nakon što se ispustila da je dohvati, kaže Bismillah u ime Allah. A čerka faraonova kaže, u čije ime? Kaže, ima Allah. Kaže, gospodara moga. Kaže, misliš na mog oca, odnosno da je to tvoj i moj gospodar. Kaže, Allah. On je gospodar. I moj i tvoj faraonov. I ona brza intervencija, ocu i odmah dolaze penaliteti. Odmah dolaze sankcije. Jednostavno žena, kao i ove koji su bili za vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, čvrst, jaka, neće da napusti istinu. Kaže, donesite kazan. Kazan koje ćemo dobro da ugrijemo, ali na četvoro malo djece. E, stavimo se u njen položaj. Hoćemo da očuvamo istinu, trebamo dati svoje dijete kako bi istina opstala. Da li bismo pravili kompromis između našeg djeteta i onoga što je vrijednost i ono što će uživati generacije ako mi prođemo kao persone, jer mi uopšte nismo bitni. Mi smo danas ovdje na dunjalu, sutra nismo, ali istina ostaje iza nas. Ali ako smo dali doprinos da istina opstane i da čuvari istine koji promoviraju istinu, opstanu, naš spomen će se uzdignuti. Svaki onaj završava Kalač koji se bori protiv istine, pljuje na istinu, udara na istinu, završit će ponižen i na Dunjaluku i na Ahiretu.